Iako je zima pri kraju, mnogi već razmišljaju o sljedećoj grejnoj sezoni. Ovih dana aktuelno je prijavljivanje penzionera preko njihovih udruženja za nabavku ogreva za 2019. godinu. Metar ogrevnog drveta košta 5700 dinara, a može se platiti na 6-mesečnih rata. Mogu da se prijave i penzioneri, a mogu i ostala lica koja su naš članovi, mislim u društvu članstva, a daje se na 6-mesečnih rata, a kad vidimo da je neko baš toliko slab, siromašan, produži se i na 10. Prošle godine je preko Udruženja invalida rada i ostalih penzionera opštine Stara Pazova nabavljeno oko 800 kubnih metara drveta. Ove godine trošim drva, a do godine šta bude bilo lakše. Na rate ne, na građarama, normalno. Na struji, ali kupim ovako u jesen drva. Otprilike pola pare damo, pa pola dobijemo drva, pa još jedno 3 rate, znači na 6 mjeseci. Jel to znači za penzionere? Kako da ne znači, sve dobro to što na taj poček. Na osnovu dosadašnjeg iskustva, svi koji se na vreme prijave dobiju ogrev do 1. septembra. Mi napravimo ugovor sa nabavljačem ogreva, tako da nabavljač ogreva se potpiše da će da isporuči sve na vreme, da mislim ne bude tu nekog zastoja ili da se uvuku ljudi u čistu zimu bez ogreva. Najstariji sugrađani u Srbiji sve se češće opredeljuju za pogodnosti olakšane kupovine koje im pružaju sklopljeni ugovori sa mnogobrojnim privrednim subjektima.